Košarkaška reprezentacija Bosne i Hercegovine se priprema za još jedan kvalifikacijski ciklus za Eurobasket. Nakon 7 dana u kampu, selektor je zadovoljan sa početkom priprema i spremnošću igrača, ali ga zabrinjavaju povrede. Izuzetno sam zadovoljan sa pristupom igrača, zaista trenera je odlično. Imamo problema sa nekim povredama, sa igračima koji vuku te povrede još od prvenstva, tako su došli na pripremama sa tim povredama. Pokušamo da ih nekako oporavimo i da vidimo da li mogu da se priključe. Čekamo da se priključe ovi mladi igrači koji igraju prvenstvo u 20, ali sve u svemu za sad sve teče po planu. Nakon nastupa naše mlade reprezentacije na Evropskom prvenstvu, pripremama A selekcije će se priključiti Jusuf Nurkić, Adin Vrabac i Nedim Buza. Ipak najveći hendikep je izostanak Nihada Đedovića, koji se bori sa povredom ruke. Pa, Nihad sigurno neće igrati. On je veoma bitan igrač, međutim, neće igrati. Znači da moramo da nađemo neko rješenje, a to je svi ti igrači koji su ovdje moraju dati nešto više, moramo se skupiti malo više i moramo da se kvalifikujemo sa njim ili bez njega. Ivanović je na pripremama pozvao i Amerikanca DJ Coopera, playmakera koji je trebao zamijeniti Zeka Rajta, ali napustio je pripreme. Savez tvrdi da je otišao riješiti neke privatne probleme. Ako se ne vrati, morat će platiti odštetu. Mi se nadamo sa informacijama koje imamo da će onda uspjeti da riješi te svoje privatne probleme koje ima u Americi i da će se pojaviti ovih dana i treba da se vrati. U kvalifikacijama za Eurobasket naši Zmajevi će nastupiti u grupi A sa Islandom i Ivanović smatra da im je najveća konkurencija Velika Britanija. To je jedna izuzetno jaka reprezentacija i ako dođu zaista svi igrači koji su pozvani, znači sa Lidengo, sa Freelandom, onda su zaista jedna od veoma jakih reprezentacija. Međutim, ja se nadam da mi se možemo spremiti na taj način da možemo da igramo s njima. Mi hoćemo da se kvalifikujemo za Eurobasket, a kad neko nešto hoće, onda to i može. Iako se reprezentacija bori sa povredama i nedostatkom igrača, Ivanović vjeruje u prolaz naše selekcije na Eurobasket. Prva kvalifikacijska utakmica je 13. augusta protiv Velike Britanije u Londonu.